Također bih ove takmičarke pozvao da odu na postolje iza ringa. Ove takmičarke da ostanu, tj. Da dođu na postolje pobjedeće. Tako je! Go! Ajmo! Opet! Idemo klinč! Ajmo! Tako je! Tako je! Klinč! Bravo! Ring broj 2. Borba broj 22. Stevan Milenković, Sekuter, crveni ugao i njegov protivnik Dušan Mirić, Zvernik, plavi ugao. Odmah da se pripreme borci za borbu broj 23, Željko Dušan Šogun i Miloš Šuljević Ahilej, kao i borci borbe redni broj 24, Luka Pisarić i Luka Radulović. Brada dole, mrća! Ti bradi! Ajmo! O, bravo! Brada dole! Ne daj! Stop!